Opština Inđija bila je domaćin sastanka vezanog za prezentaciju dualnog obrazovanja, na kojem su svoje prisustvo uzeli predstavnici škola i kompanija iz Sremskog okruga, sve sa glavnim ciljem, a to je dalji razvoj dualnog obrazovanja. Na sastanku je prisustvovala i Slađana Bursać, zamenica pokrajinskog sekretara za obrazovanje. Kao što znate, Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje propisuje upravo nacionalne manjine i nacionalne zajednice, učestvuje u planu upisa učenika na srednje škole na teritoriji cijele pokrajine, tako da je nama dualno obrazovanje izuzetno bitno, jer je to i strateški cilj i razvoj u razvoju budućnosti srednjeg obrazovanja u Republici Srbiji. Obrazovni programi koje nudi sistem dualnog obrazovanja zasnovani na standardima kvalifikacija zasigurno mogu dati mladima odgovarajuće znanje kao i veštine. Ukoliko ima otvorena vrata kompanije da te kompetencije mogu da steknu i naravno da odmah nakon formalnog školovanja započnu i svoj karijerni put. Današnji sastanak je rezultirao jednim vrlo konstruktivnim dijalogom, shodno tome da smo im ponudili da mogu da nam kažu gde su nailazili na poteškoće u prethodnom sistemu integrisanosti saradnje sa kompanijama, upravo zbog toga da mi kao donosioci odluka možemo da u naše zakone, kada ih radimo na izmenama i dopunama, integrišemo sve ono što su novi izazovi savremene privrede. Današnji dijalog rezultirao je još čvršćom konekcijom između škola i kompanija, opet sve u cilju kako bi se sistem obrazovanja podigao na još viši nivo, čemu će opština Inđija pružiti maksimalnu podršku. Da ćemo morati mnogo u narednom periodu da mijenjamo, to sam već rekao, sada sam siguran da je to tako. Obično sam, znate da jednu nedeljno nekad sad se postavila tako, obilazim sve velike firme na našoj teritoriji i svi imaju taj problem. Znači, manjak kvalitetnog kadra, manjak zaposlenih, problemi sa zaposlenima, tako da mislim da ta dva problema su jedino rešenje da se aktivno svi uključimo u dualno obrazovanje. Tako da opština Inđija, da kažemo da negde možda i pokretač toga u Sremu i svakako će nastaviti da bude lider u tome. Razvijanje inovativnog karaktera kod učenika je također nešto o čemu će se poraditi u narednom periodu, kako bi i taj segment sijao u još boljem svetlu.